Građevinski radovi na izgradnji novog objekta hitne službe u Novom Pazaru su završeni i građani uskoro mogu očekivati bolju zdravstvenu zaštitu u domenu urgentne medicine. Trenutno je u fazi nabavka medicinske i ostale opreme koju će grad Novi Pazar obezbediti uz pomoć Ministarstva zdravlja koje je za te namjene opredijelilo 10 miliona dinara. Zvanično otvaranje i početak rada u novom objektu očekuje se krajem juna. Radovi na izgradnji novog objekta hitne službe u Novom Pazaru počeli su polovinom juna prošle godine. Nakon 11 meseci, savremeni objekat površine 1400 metara kvadratnih u građevinskom smislu je završen. Ono što predstoji je nabavka medicinske i ostale opreme koja, kako je najavio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, počinje već od sutra. Možemo biti zadovoljni sa izvođačem radova i kompletnom izgradnjom i izgradom ovog objekta koji je na zadovoljstvo svih građana. Urgentni blok će služiti pre svega da poboljša kvalitet zdravstvenih usluga naših sugrađana i bolje uslove za osoblje, pre svega medicinsko osoblje koje će raditi u ovom urgentnom bloku. Kao smo rekli, završeni su građevinski radovi. Grad Novi Pazar sutra raspisuje javnu nabavku u vrednosti od 5 miliona dinara za opremu. Tu će nam pomoći i Ministarstvo zdravlja u vrednosti od 10 miliona gde će ono isto opremiti urgentni blok, tako da će vrednost ukupne investicije urgentnog bloka biti preko miliona eura. Direktor Novopazarskog doma zdravlja dr. Ervin Ćorović istakao je da je ovakav objekat od velikog značaja za Novi Pazar, ali i celu regiju. Ovo je objekat koji je neprocenjivog značaja pre svega za ceo grad, za celu regiju, naročito za zdravstvo, za zdravstvene usluge. Hitna služba je, kao što znate, stvarno radila u nekim neadekvatnim uslovima, ogroman region, preko 2000 ljudi gravitira kao ovoj našoj hitnoj službi, tako da ovime mi konačno dobijamo jedan izvanredan objekat gde ćemo da povećamo nivo usluge ne samo za naše pacijente, nego ćemo da omogućimo i bolje uslove rada našim zdravstvenim radnicima. Od Ministarstva zdravlja očekuje se nabavka medicinske opreme koja bi u perspektivi trebalo da obezbedi uslove za rad savremenog urgentnog bloka u Novom Pazaru. To će biti savremena oprema, najmodernija oprema i time će stvarno ova hitna služba, a kasnije sa nekom idejom da to bude jedan pravi urgentni centar, raditi u maksimalno dobrim uslovima. Izgradnju objekta nove hitne službe u Novom Pazaru finansirala je Evropska unija preko Ministarstva za evrointegracije, Vlada Republike Srbije i grad Novi Pazar.